Zdravo svima, evo danas ćemo se družiti uz jednu zanimljivu šahovsku minijaturu koja je otpočela španskom partijom. Inače, bele figure je odigrao čuveni Aron Nimzović. Njegov protivnik se odlučio da nastavi partiju skakačem f6 da bi nakon male rokade usledilo d6, d4, napad na centar i crni odlučio da ukloni pešaka e4. Ovo je bila prilika za napad na već vezanog skakača pešakom d5 i sada je crni ugrožena strana. Ne bi li se odbranio od ovog napada pešaka i lovca, on pokušava da uzvrati pešakom a6 preteći da ukloni lovca. Nalazimo se u zanimljivom momentu ove partije. Nakon Nimzovićevog povratka lovcem na polje d3, on na taj način izvlači svoju napadnutu figuru i nastavlja da vrši dvostruki pritisak. S jedne strane pešakom preti skakaču c6, a sa druge strane lovcem preti skakaču e4. Crni vraća svog skakača f6. Gubi drugog da bi nakon tog poteza parirao igrajući e4 pešakom. Dvostruki napad na lovca i skakača. Nimzović se štiti, stavlja topa na e-liniju, vezuje crnog pešaka, preti protivničkom kralju i sprečava ovaj napad. Slijedi pomeranje pešaka d5, učvršćivanje odbrane, da bi nakon tog poteza Nimzović odlučio da ipak povuče svog lovca na polje e2. Ovo je bila prilika po crnog. Pešak uzima skakača, slijedi pešak uzima pešaka b7 i tu smo u kritičnom momentu partije. Crni je na potezu i on treba da se odluči. Ili će pešakom ukloniti lovca, ali ako to učini, pešak uzima topa, promocija u damu i tu će imati više problema u kasnijoj igri. Zato se on ipak odlučuje da igra lovac uklanja pešaka b7. Nalazimo se u posljednjem potezu naše partije. Aron Nimzović igra i matira. Igrao je fantastično lovac b5, dvostruki šah od strane lovca, od strane topa. I to je to. Šah i mat. Našli smo se na kraju ove šahovske minijature. Hvala vam na pažnji. Veliki pozdrav!